Lepo u sredinu za Milojevića. Milojević može na gol. Milojević, kakav gol! O, šta je uradio Milojević na Banovom brdu? Voždovac vodi 1-0. Nemanja Milojević je strelac, igra se 16. minut meča. Ovde je bilo preko 25 metara preciznije. Delo je da nije mogao Milojević da šutira. Au, fenomenalno, zaista, fenomenalno. Voždovac vodi 1-0 sa igračem manje, postiže pogodak, napad kroz sredinu.